Sarajevo u ovim trenucima potpuno mirno, 700 demonstranata koji protestuju ispred zgrade predsjedništva koje je gorelo tokom noći, a koji na nenasilan način pokušavaju da nastave ono što se dešavalo tokom jučerašnjeg dana. Nekih većih okupljanja građana nije bilo, barem ne ovde i to tokom dana. Na ulicama je primetan mnogo veći broj pripadnika policije, pripadnika komunalnih službi koji pokušavaju da raščiste grad. Za razliku od glavnog grada federacije, u Bihaću je situacija potpuno drugačije. U sukobima policije i demonstranata bilo je i povređenih, nekoliko hiljada ljudi učestvovalo je u tom protestu, gađali su kamenicama kuću prvog čoveka u kantonu koji u međuvremenu i podneo ostavku. I dalje je tamo situacija napeta, napeto je i u svim ostalim gradovima, svi nekako gledaju koji će odgovor vlasti da bude na sve ono što se dešava prethodnih dana ovde i u ostalim gradovima u Bosni i Hercegovini. Ono što je svakako bitno još napomenuti da je javnost potpuno podeljena, da li je ovo nasilje koje smo videli prethodnih dana pravi odgovor i da li na taj način nadležni mogu da se nateraju da promene nešto po pitanju života ovih ovde ljudi koji kažu da jako teško žive i da jedva sastavljaju kraj sa krajem. Evo kako je izgledao dan u Bosni i Hercegovini i kako se sve odvijalo ovde u Sarajevu, ali i u Bihaću. Novi protesti i sukobi sa policijom. Sa centralnog gradskog trga u Bihaću uz velike snage bezbednosti građani su se uputili ka kući kantonalnog premijera Hamdije Lipovače. Od protesta ne odustaju ni građani Sarajeva. Ovo je početak. Ovo je sramota. Ovo je početak. Ovo je jako velika sramota što se radi. Ovo je nešto čini 92. Dok se lupa vlada, predsjedništvo. Lično ne mislim da je ovo kraj. Nisam siguran da se ovako nezadovoljstvo može suzbiti nekom silom i represijom što vlasti danas rade. I ovo je očigledno dokaz. Na meti napada bile su zgrade predsjedništva i kantona Sarajevo. Ti huligani jesu ovo uradili, samo je pitanje ko ih je organizirao. Očito da su oni bili organizirani, da su imali sredstva za paljenje, da su ih donijeli ovdje. Policajci tvrde da su imali informacije da će se to desiti. Za šefa diplomatije Zlatka Lagumđu, protesti koji su se desili širom Bosne i Hercegovine predstavljaju rušenje države. Ipak svestan je da je nezadovoljstvo proključalo iz ekonomskih razloga. Nažalost, ova djeca prema kojoj moramo imati veliko razumijevanje. Oni su uglavnom rodili u vremenu posle rata, kada su gledali svoje roditelje koji su žrtve tajkunske, besprizorne privatizacijske pljačke i živjeli bez perspektive, gledajući nepravdu i siromaštvo oko sebe. Oni su naša briga. To su naša djeca i mi o njima također moramo brinuti, bez obzira šta su radili ovih dana. Šteta u Sarajevu, ali i ostalim gradovima, tek se utvrđuje. Od zapaljenih zgrada, prevrnutih automobila, pa do inventara koji se našao u potoku. Na jednoj od zgrade je jasna poruka da je u pitanju revolucija. Neprocjenjiva šteta svakako je nastala paljenjem arhiva Bosne i Hercegovine. Da se ovdje zapravo radi o kulturnom zločinu protiv naroda, protiv svih naroda Bosne i Hercegovine. Izgorio je materijal, znate koje je vrijednosti, austrougarski period, narodne revolucije. Prema dosadašnjim informacijama, tokom protesta u Bosni i Hercegovini povrijeđeno je 348 osoba, i to 187 policajaca i 161 demonstrant. Najviše povrijeđenih bilo je u Sarajevu.